Direktor Ruske spoljno-obaveštene službe Sergej Nariškin prenosi saznanja da Francuska priprema 2000 vojnika koje će poslati u Ukrajinu. Nariškin tvrdi da tako velika jedinica neće moći da se diskretno prebaci u Ukrajinu i postaće meta ruske vojske. Ministarstvo odbrane Francuske demantuje navode direktora Ruske spoljno-obaveštene službe kao još jednu u nizu dezinformacija od strane Rusije. Sa druge strane, na francuskoj televiziji uveliko se vodi rasprava o tome gde tačno mogu biti stacionirane francuske trupe. Sudeći prema objavljenoj karti, spomenju se tri lokacije: Kijev, Zaporožje i Odesa. Zadatak francuskih trupa bio bi sprečavanje moguće invazije iz pravca Belorusije. Glavni zadatak, sprečavanje ruske vojske u prelasku reke Dnjepar i zaštita dela centralne i zapadne Ukrajine od ruskog nastupanja. Francuska armija je spremna, tvrdi general Pierre Schill, načelnik generalštaba francuske vojske. Francuska nije imuna na tenzije koje nastaju širom sveta i zemlja se sprema za najteže bitke. Inače, blizu Ukrajine, Francuska trenutno ima veliki kontingent u Rumuniji, u oblasti Transilvanija. Činku, mali grad u rumunskim Karpatima, postao je jedna od najvažnijih kopnenih baza NATO alijanse. To je prva francuska baza na istoku Evrope u kojoj se nalazi 750 pripadnika. Tu je deo jedinice prve oklopne divizije sa tenkovima Leclerc, prva baterija samohodnih haubica Cezar i jedan divizion PVO sistema SAMP-T. Ovim jedinicama u okviru borbene grupe pridružilo se i 250 pripadnika belgijske vojske sa jednom mehanizovanom i jednom pešadijskom četom, kao i oružane snage Luksemburga sa jednom izviđačkom četom. Od ostalih jedinica koje participiraju u borbenoj grupi snaga za brzo reagovanje nalazi se i 220 pripadnika poljske vojske sa jednom mehanizovanom i jednom pešadijskom četom sa borbenim oklopnim vozilima točkašima Rosomak, odnosno Portugal sa 235 pripadnika pešadijske čete. Najbrojniju snagu čine Amerikanci sa 4000 pripadnika prve vazdušno-jurišne brigade sa baterijom vučnih haubica M119A3 i baterijom vučnih haubica M777A2. U grčku luku Aleksandropoli, udaljeno oko 40 km od Turske, uplovio je veliki teretni brod. Iz broda je, prema nekim informacijama, istovareno oko 3000 primeraka vojne opreme. Najveći broj su borbena vozila pešadije M2 Bradley, tenkovi M1A2 Abrams, laka oklopna vozila za podršku, teške cisterne, laki terenci. Oprema je dopremljena u sklopu napora da Amerika poveća kapacitete NATO pakta na istoku Evrope. Namenjena je borbenoj grupi 3. oklopne brigade 4. pešadijske divizije NATO-a. Pomenuta jedinica ima 7 bataljona, ukupno brojno stanje je 3.500 vojnika. Zajedno sa Sjedinjenim državama još 5 NATO saveznika koristi ovu luku za svoje logističke misije: Francuzi, Italijani, Britanci, Španci i Portugalci. Konvoji vučnih vozova koji prebacuju borbena vozila pešadije Bradley primećeni su i u prolasku kroz Bugarsku. Konačna destinacija je baza Novo Selo u Slivenskoj oblasti prema Crnom moru.